U skladu sa članom 50 Zakona o zaštiti od požara, zabranjeno je spaljivanje stranih useva, spaljivanje smeća i spaljivanje biljnih ostataka na otvorenom prostoru, saopštila je danas Policijska uprava u Nišu. Za nepoštovanje ove zabrane zakonom su predviđene visoke kazne, pa će se tako fizičko lice i odgovorno lice u pravnom licu koje se ne pridržava ove zabrane kažnjavati novčanom kaznom od 10 do 50.000 dinara i pravno lice od 300.000 do 1.000.000 dinara. Iz Policijske uprave apeluju na sve građane da poštuju ovu zabranu u cilju zaštite života, lica i materijalnih dobara.